Ove ekipe koje će učestvovati ove godine kod nas u Šapcu su 12 ekipa, što znači to su 4 ekipe iz Šapca koje su izborile plasman, 4 iz Beograda i 4 iz Novog Sada. Kako su oni to uspeli? Igrala se biznis liga koja je počela prošle godine u krajem oktobra, negde u novembru i završila je bilo u aprilu. Znači ekipe koje su ušle u prve 4 su izborile to mesto, znači to su vrlo ozbiljne priče, trajalo je dugo vremena, pravljena je dobra selekcija. I šta to u suštini znači? Kup Srbije, znači u malom futbalu, koji se razlikuje od velikog futbala i od futsala, je u tome što nema više od ovoga. Šta znači ovaj Kup Srbije? Šta donosi? Donosi to da onaj ko bude pobednik igraće Evropu, prvenstvo Evrope, odnosno bit će reprezentacija Srbije. A drugi, treći, četvrti, peti, odnosno sledeće 4 ekipe će igrati Ligu šampiona, koju sam ja već 2 godine igrao sa svojom ekipom iz Šapca. Bili smo u Sloveniji 2 godine, gde dolazi recimo 80 ekipa iz 35 država i to je jedna manifestacija vrlo organizovana, vrlo dobra, vrlo značajna i mi smo zapažene rezultate tamo ostvarili, tako da nas, nadam se, ove godine očekuju.